Narodna biblioteka Simeon Piščević sutra 1. marta u 18 časova organizuje promociju knjige Simeona Piščevića Istorija srpskog naroda. Dakle, u pitanju je rukopis koji je nakon 223 godine prvi put objavljen sada. I evo, dešava nam se da u godini kada ćemo obeležiti 170 godina postojanja prve srpske čitaonice u Šidu, imamo i promociju ove izuzetno važne i dragocene knjige. Naši gosti koji će govoriti o knjizi su dr. Đorđe Đurić, koji je urednik i priređivač knjige, recenzent dr. Branko Bešlin i Miroslav Pavlović. Tu su i naši prevodioci koji su skoro dve godine radili na ovom prevodu, Nenad Spasić i Milica Spasić, i kao izdavači ove knjige gospođa Bora Babić, direktorka Akademske knjige iz Novog Sada, i moja malenkost Slavica Varničić. Ovom prilikom pozivam sve građane koji vole pisanu reč, koji poštuju, neguju i čuvaju našu tradiciju, da dođu sutra zajedno sa nama da uradimo promociju ove knjige, da čujemo kako je to nastajao rukopis. Skoro 30 godina Simeon Piščević je radio na ovom rukopisu i evo, konačno, kao što sam rekla, prvi put objavljen, i prva promocija ove knjige biće sutra u Šidu.